Cefur u okviru višegodišnjeg regionalnog IPA projekta, gde je partner iz Srbije, organizuje jednu veliku međunarodnu konferenciju sa učesnicima iz 8 zemalja i ukupnom broju od preko 50 na Paliću, koja će se baviti temom održiva energetika i prirodni resursi. Znači, na ovoj konferenciji će biti brojni strani govornici prisutni iz najstručnijih ekoloških organizacija. Konferencija će da ima engleski i srpski kao radne jezike i želimo da pozovemo nevladine organizacije prvenstveno iz celog regiona. Najviše će biti učesnika iz Srbije, zato što se ovaj put organizuje u Srbiji. To je samo jedna od aktivnosti, znači u okviru ovog projekta koji se bavi zagovaranjem za održivu energetiku i upravljanje prirodnim resursima u zemljama Zapadnog Balkana i Turskoj. Cilj konferencije je da se predstavi dosadašnji istraživački rad koje su organizacije iz regiona već uradile, znači projekat je počeo decembra prošle godine, šta je sve do sada urađeno, pregled jednog zakonodavnog okvira koji imamo ovde u regionu sa uporedbama paralelnim između zemalja i sa situacijom u Evropskoj uniji. Takođe ćemo predstaviti i IPA fondove u oblasti energetike i prirodnih resursa i mogućnost u stvari finansiranja kroz subgranting nevladinih organizacija koji imamo kroz ovaj projekat će takođe biti, znači, objašnjeno detalji, svi odgovori na pitanje. Znači, taj poziv je već najavljen, postoji web stranica projekta etnar.net, gde se mogu naći detalji ovog poziva za podnošenje predloga za subgranting u okviru ovog projekta. Predloge mogu podneti organizacije civilnog društva koje se bave ovim, znači, temama, javnim zagovaranjem u oblasti prirodnih resursa i energetike. Rok je 8. oktobar 2013. godine, a ukupno kroz ovaj projekat je planirano da se organizacijama iz regiona distribuira 100.000 eura u ovom pozivu, dok je veličina pojedinačnih grantova od 5 do 10.000 eura, gde ima takođe i uslov kofinansiranja od minimalno 20%, maksimalno 50%, ali sve ove informacije su predstavljene na web stranici etnar.net, gde imaju i objašnjenje i aplikacioni, znači, formular, pa pozivamo, eto, zainteresovane nevladine organizacije da pogledaju poziv i podnesu svoje predloge. Na konferenciji, sada se vratim još na to, će takođe doći predstavnici takso kancelarije iz Srbije. Pozvali smo predstavnike ministarstva zbog ove rekonstrukcije. Vidjet ćemo kakav je odziv, ali postoji i interesovanje od strane Kancelarije Republike vlade za saradnju sa civilnim organizacijama i, znači, raznih drugih organizacija. Primili smo preko 100 prijava, dok je, znači, broj učesnika ograničen na oko 50. Tako da imamo jedan veliki zadatak da zaista selektiramo najbolje organizacije koje će, eto, steći neka dodatna znanja i osnažiti svoje kapacitete za budući rad u ovim temama.
Cilj konferencije je predstaviti primere dobre prakse u kampanjama javnog zagovaranja koje su imale organizacije iz Evrope i iz regiona, jer mi zaista ovdje u regionu Balkana imamo manjak zagovaračkih organizacija koje zaista mogu da naprave uticaj na strateške i važne politike u oblasti prirodnih resursa i održive energetike. Tako da je ova konferencija prvi korak ka tome i nadamo se da ćemo sa predavačima koji zaista su eminentni iz organizacije Justice and Environment, iz European Environmental Bureau, iz Zelene akcije, iz Hrvatske, zatim iz Crne Gore, imamo iz Green Home organizacije, HBS, znači Henrik Bell fondacija, također dolaze njihovi eksperti i predavači da oni predstave i svoj rad. Znači, na ovoj konferenciji će se također predstavljati sve te regionalne mreže nevladinih organizacija koje već postoje i njihov rad u ovim oblastima, tako da ćemo, nadamo se da imamo dobre diskusije i u okviru radnih grupa koje su planirane za drugi dan konferencije. Jedno su energetika, klima i transport, a druga grupa su prirodni resursi. Što se tiče prirodnih resursa, mi posebno hoćemo, ovaj CEKOR je pokrenuo istraživanje, na primjer, oko ilegalne eksploatacije peska. Posebno je to interesantno u ovom našem subotičkom kraju i da vidimo kako u stvari bi i zakonodavno trebalo rešiti tu eksploataciju da svima, da kažem, bude dobro i da to ne ide na uštrb, znači, ljudi koji žive u blizini i da ne bude nekih većih šteta po životnu sredinu, pomeranje nivoa podzemnih voda i druge stvari koje se sada dešavaju. Kakav je vaš stav i stav drugih organizacija, ekoloških organizacija, kada je reč o tome da nemamo ministarstvo za ekologiju, koliko je potrebno da tako nešto bude i da li je prirodno da bude u okviru ministarstva energetike i ministarstvo ekologije? Pa nije, mi smo reagovali kad se to ministarstvo formiralo kao tako, znači energetika i životna sredina nikako nisu prirodan dobar spoj, postoji, znači, direktan sukob interesa i nadamo se, evo, zbog pridruživanja Evropskoj uniji, znači i vođenja pregovora o poglavlju 27 koja se bavi životnom sredinom, mi moramo da naše ministarstvo, da životna sredina bude u okviru jednog ministarstva, znači sva ta horizontalna legislativa oko procena uticaja, strateški procen uticaja raznih integrisanih dozvola zajedno sa zaštitom prirodnih resursa i dobara bude na jednom mestu. Tako da ćemo, nadam se, resor da bude sada posebno